Kako bojiti kobilicu? Većina kobilica izrađena je od čelika, ljevanog željeza, olova, te ponekad od kombinacije ljevanog željeza i olovnog balasta. Za zaštitu kobilica mogu se koristiti jednokomponentni i dvokomponentni temeljni premazi. Pazite da naneseni proizvod bude odgovarajuće gustoće. Prije nanošenja premaza na kobilicu od olova, operite površinu mlazom slatke vode pod visokim pritiskom. Izbrusite brusnim papirom i odstranite prašinu. Nanesite temeljni premaz prije nego olovo oksidira. Prije nanošenja premaza na kobilicu od željeza ili čelika, očistite površinu do svjetlog metala kutnom brusilicom, te odstranite prašinu. Nanesite sloj temeljnog premaza prije nego metal zahrđa. Jednokomponentni temeljni premaz. Nakon odgovarajuće pripreme, nanesite Hempel proizvod Underwater Primer prije nanošenja odabranog protuobraštajnog premaza. Za detaljne upute za bojenje preuzmite s interneta naš priručnik o bojenju. Dvokomponentni temelj. Nakon odgovarajuće pripreme, nanesite Hempel proizvod Light Primer prije nanošenja odabranog protuobraštajnog premaza.